Ljubijski vatrogasci gase požar u rejonu sela Bančići. Vatrogasci su uspjeli da od vatre odbrane kuće i pomoćne objekte. Sjeverni vjetar otežava gašenje požara, rekao je načelnik opštine Stevo Drapić, te dodao da je požar prijetio da ugrozi i čuveni zeleni dub u selu Bančići, koji je spasen od vatrene stihije.